zbunio, prihvati me, ne zbog mene, već zbog sebe. Niko ti se neće umiljavati kao ja, glasi početak biografije koju u predstavi Srećko Šojić diktira svom daktilografu. On ovim pismom želi da privoli Evropsku uniju da primi Srbiju u svoje okrilje i to sa njim na čelu. Šojić nema povjerenja u izbore i želi da nagovori uniju da ga jednostavno proglasi za predsjednika. Ovako bi glasio kraći opis radnje predstave koja je oduševila stanovnike Stanara. Glavni akter, glumac Lane Gutović, istakao je da tema ovog regionalnog hita aludira na političku situaciju u Srbiji. Ovo je u stvari CV, to jest karakteristike koje jedan čovek smatra da su merodavne da bi on postao predsjednik Srbije. On se predstavlja Evropskoj uniji i smatra da su njegove karakteristike tako dobre da Evropska unija ne može da ga preskoči, da će morati da ga uzme za predsjednik. Predstava je odigrana u sklopu manifestacije Stanarska kulturna jesen, koja se održava četvrtu godinu za redom u ovoj opštini. Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Goran Jerinić rekao je da je ponosan što su Stanari ugostili veliku glumačku zvijezdu. Svakako Srećko Šojić, poznat šire, večeras nastupa ovde. O tom čovjeku, odnosno Lanetu Gutoviću, ne treba pričati. Više od 30-40 godina poznat svima. Mi smo zadovoljni što je uopšte uzeo nas u obzir, što je se odazvao našem pozivu. Sala Centra za kulturu je bila mala da primi sve posjetioce koji su željeli da pogledaju ovu regionalnu hit komediju. Pored pozorišnih predstava u okviru Stanarske kulturne jeseni, stanovnici će moći da posjete i likovne izložbe i književne večeri. Ja sad s ovo odstojanje unio, ja mogu da kažem samo sledeće.